Pa, evo, otvara raspravu. Žika mi je dao jedan spisak, ali evo da vidim. Za red se javio Srećko Mihajlović, sociolog i direktor Centra za savremeni sindikalizam. Izvolite se. I inače naš član predsjednik. Pre jedno 40 godina, pripremajući Kongres omladine Srbije, ovde prisutni grada Ivanić i ja, napisali smo u kongresnom materijalu kako tadašnja deca jedu banane, a te banane se kupuju kreditima koje će ta deca otplaćivati kad budu bili radnici. Ispostavilo se da su malo okasnili pa otplaćuju kad su postali penzioneri. Da li su većina oni koji bi po nekom rezonu pripadali ovoj organizaciji svesni toga ili nisu? Žika je optimista i on misli da bi se tu nešto moglo učiniti i da bi se među penzionisane radnike mogla uneti svest. I zaista, kad bi penzionisani radnici imali jedinstveni cilj, kada bi imali jedinstveni interes, onda bi znali ko bi pobedio na predsjedničkim izborima. Neki penzioner, jer sa ovim brojem penzionera to je veoma izvodljivo i teško da će bilo koji od predsjedničkih kandidata nadići taj broj. U stvari, ako budemo korektni, treba reći da ćemo mi dobiti predsjednika po volji penzionera i po volji Angele Merkel. Da li se potrebe Angele Merkel i penzionera poklapaju, vidjet ćemo, lično ne verujem. Izneću nekoliko zabeleški o povodom teme koja se danas pokreće. Treba primetiti da levica u Srbiji intenzivno propada od polovine 80-ih i da doživljava potpuni krah na kraju 80-ih i početkom 90-ih godina. To propadanje levice ima svoj pandan u propadanju građanske Srbije nakon 2000. godine. Tako da danas Srbija skončava u sistemu autoritarne partokratije, koja svoj najbliži pandan ima u posleratnoj autoritarnoj partokratiji krajem 40. i početkom 50. Sve one godine, od kraja 50. do polovine 80. vojeli su skakavci. Tako je Srbija zatvorila krug i gurnula u istoriju sve te godine u kojima se pokušavao uspostaviti jedan sistem dostojanstvenog, pristojnog i nadasve humanog života i jednog pravednijeg društva. Najveće žrtve ove ubrzane istorije bili su i ostali radnici, radnička klasa. I da budem jasniji, žrtve su penzionisani radnici koji se plaše da sebe zovu radnicima, pa sebe vide kao penzionere. Žrtve su sadašnji radnici, uključivi one koji su čas radnici, a čas nezaposleni radnici. I naravno, žrtve su budući radnici i nezaposleni radnici. Obaveza je ovih žrtava da nešto učine za sebe i za ovo društvo. Ne samo zbog toga što neke stvari nisu učinili u pravom trenutku, već i zbog toga što još nije kasno. Reč je o ličnoj obavezi i društvenoj odgovornosti. Dakle, da ponovim ono Žikino pitanje, da li i šta i kako penzionisani radnici mogu da urade za sebe i za svoje potomke i za društvo kojem pripadaju. Danas u Srbiji nema klasno svesne političke partije. Nema je ni u drugim zemljama, osim možda u tragovima. Danas u Srbiji i drugo.
penzionisani, zaposleni radnici, očekuju od vlasnika da im udeli ono što su zaradili tokom radnog veka i ostavili državi na čuvanje. Zaposleni radnici čekaju da im vlasnici, čije bogatstvo grade, udele barem toliko da se preživi. A većina nezaposlenih sve manje čeka da im se udeli prilika da budu eksploatisani. Tako se čeka, što reče jedan pevač, neočekivana sila koja se iznenada pojavljuje i rešava stvar. I da se ne zamajavamo i ne lažemo, čeka se vođa. Vođa koji bi rešio stvar. Dvoje od troje punoletnih ljudi u Srbiji je autoritarno orijentisan. Među starijima, među penzionerima je još gore. Četvoro od petoro penzionera, oni koji su stariji od 65 godina, je autoritarno orijentisan. Takvim ljudima je potreban vođa i oni će, sviđalo nam se to ili ne, naći svog vođu i ovi izbori su prilika za tako nešto. Mi smo od 90. godina svedoci jednog naopakog pluralizma. Ova organizacija je sastavni deo takvog pluralizma. I ja bih iznao nekoliko obeležja upravo takvog pluralizma. Prvo, neoliberalni kapitalizam dovršava proces individualizacije izvan zajednice. To je individualizam u svevrsnom socijalnom vakumu koji nema priliku za duže trajanje. Taj proces je praćen jačanjem socijalnog darvinizma i fragmentacijom mnogih formi udruživanja i organizacije. Drugo, lice te opšte individualizacije jeste razgradnja, partikularizacija, dezintegracija svih velikih sistema u kojima se može javiti eventualni otpor neoliberalnom kapitalizmu. To se dešava bez obzira na prirodu zajednice, kolektiv, udruženje. Svejedno da li je u pitanju fabrika, civilno udruženje, sindikat ili opoziciona politička partija. Pritom, svaki fragment, iako je faktički surogat celine, ima pretenziju da predstavlja celinu. Nužna je pritom divlja konkurencija, pa i sukob između fragmenata, i što su oni više bez pravog identiteta, to su ti sukobi intenzivniji. Očiti primjeri su odnosi između sindikata, odnosi između političkih partija, u ostalom i odnosi između organizacija civilnog društva, i na kraju ne treba zaboraviti ni odnose između organizacija koje ovako ili onako organizuju penzionisane radnike. Penzionisani radnici imaju čitav dijapazon svojih organizacija, počev od one koje učestvuju u vlasti do jedne ovakve organizacije koja pokušava da se, koliko god je moguće, bori za svoje interese. Treće lice ove naopake pluralizacije jeste proces prividne depolitizacije kojim se prikriva kolonizacija sveta života od strane sveta politike. Izmeštanje pojedinca iz zajednice je rezultat depolitizacije.